Pa načelno naše stajalište da da tako kažem, anonimna otvorena pisma ne odgovaramo na način bilo kakvog demantija, ali evo, dali ste nam priliku da kažemo da smatramo da se iza ovog pisma možda kriju neki, da tako kažem, nezadovoljni dobavljači javnog preduzeća, komunalno ili neki drugi koji bi na neki politički način da diskredituju ono što se zovu rezultati postignuti javnom preduzeću. Koliko mi držimo do ovakvih dopisa, pokazuje činjenica da smo onog trenutka kada smo uvidjeli da postoji ovako otvoreno pismo, mi smo ga na Facebook stranici javnog preduzeća komunalnog koji ima 8.500 prijatelja odmah objavili, jer ne smatramo da je bilo šta što se nalazi u ovom pismu istinito i tačno. Ako su u pitanju zaposlenici komunalni, ako je to njihov posljednji vapaj za smjenu nekoga u preduzeću, onda bi trebalo pitati dva sindikata koje postoje u javnom preduzeću i onih 212 zaposlenih koji smo imali kada je ovo preduzeće osnovano i preko 220 novih zaposlenika u prethodnih 8 godina, čija je plata preko 50% veća nego što je bila nekad. Što se tiče konkretnih navoda, ovdje se govori o tome da je određeni upravni odbor ili menadžment u isteklom mandatu, što nije tačno. Naime, mandat ovog menadžmenta posle 8 godina ističe za nekih 3 mjeseca i nekoliko dana, tako da je očito ovo neka priprema za neke druge želje koje možda neko bude htio izraziti. Što se tiče konkretnog poteza projekta cjevovoda, on se nalazi u završnoj fazi. Danas konačno su napravljena krajnja ispitivanja, odnosno testiranja takozvane tlačne probe, koje su pokazale da se radi o cjevovodu koji je izveden maksimalno korektno, odnosno u skladu sa projektom, u skladu sa ugovorenim, što je potvrdio i nadzorni organ na objektu izgradnje cjevovoda. Što se tiče navoda da javno preduzeće ima podizvođače, mogu da izjavim da sve djelatnosti vezane za cjevovod, počev od vođenja projekta, svakog zaposlenika i radnika, oni su isključivo angažovani u javnom preduzeću komunalno, ne postoje podizvođači, jer i u skladu sa zakonom o javnim nabavkama i ugovorom koji imamo potpisan sa odjelom za komunalne poslove, niti je moguće uključiti, niti smo mi to uradili. U dijelu potrebnih mašina, s obzirom da mi imamo dovoljan vozni park, da izdržimo i veće zahvate, morali smo, odnosno iskoristili smo priliku da angažujemo mašine koje nam pomažu u tome. Radi se naime o projektu koji je vrlo kratkog roka izvođenja, dakle 160 kalendarskih dana, radi se o 4037 metara magistralnog potisnog cjevovoda FI 500, dakle jedan od najzahtjevnijih i najvećih projekata, odnosno najveći projekat ikad urađen u Brčkom distriktu, a najzahtjevniji sa aspekata struke i vremena izvođenja. Tako da je logično da smo iskoristili prilike koje imamo da to organizujemo. Što se tiče drugih navoda, ono što je nama jako bitno, mi smo kandidirali ovaj projekat i pobijedili 5 renomiranih konzorcija koji nisu iz Brčkog i po najpovoljnijoj cijeni, bez da smo imali bilo kakvog utjecaja i mogućnosti da u sistemu javne nabavke bilo šta izaberemo, bilo kakve materijale, bilo šta drugo, smo bili najbolji. To pokazuje i činjenica da je nakon 5 punih godina po prvi puta ove godine, 2015. radna jedinica vodovod i kanalizacija će imati pozitivan finansijski rezultat, što pokazuje da je naša orijentacija bila ispravna i zahtjev da se radi jedan ovakav projekat u režiji firme koja će sutra, kada taj projekat bude završen i upravlja time, se pokazala potpuno opravdana. Postupak, znači, određena projektantska kuća je napravila određenu projektnu dokumentaciju, na temelju nje je administracija za javne nabavke distrikta provela postupak, tako da znači, niti sa naše strane nije učestvovao u pripremi bilo kog segmenta ponude, niti je bio upoznat sa elementima ponude, što navodi na zaključak da uopšte nije bilo konflikta interesa i ne postoji sukob interesa u mogućnosti gdje se vi javno natječete. Pa šta, mi smo osnovani od strane Brčkog distrikta. Znači da je Brčko distrikt u konfliktu interesa sa javnim preduzećem. Dakle, da ne bi bili u konfliktu, trebamo da damo dobavljačima koji ne ostavljaju poreze i doprinose svojih zaposlenika u Brčkom, a da bi neko bio drugi zadovoljan.